Rana intervencija je program od nulte godine do treće godine života gde se podržavaju roditelji, porodice u porodičnim uslovima, a stimulišu se tek rođene bebe da bi njihov razvoj bio sa što manje problema ili da u tom najranijem uzrastu se stimulativno uradi da bi mogli da nastave proces obrazovanja predškolskog i kasnije školskog obrazovanja u redovnim tokovima.